Poštovani partneri, drage koleginice i kolege. Velika mi je čast što danas stojim pred vama povodom potpisivanja ugovora o dokapitalizaciji investiciji između IBRD-a i kompanije Voli. Današnji dan predstavlja snažan podsticaj ne samo za Voli, već i za ukopan razvoj modernog, konkurentnog trgovačkog sektora u Crnoj Gori. Posebno želim da naglasim koliko nam znači saradnja sa jednom ovakvom respektabilnom evropskom institucijom kakva je Evropska banka. Partnerstvo sa finansijskom institucijom ovakvog kredibiliteta nije samo finansijska podrška. Ono je potvrda da kompanija Voli ispunjava najviše evropske standarde i da je pouzdan dugoročni partner. Istovremeno, to je snažna poruka da crnogorske ekonomije, kada posluje disciplinovano, strateški i odgovorno, mogu biti dio evropskih tokova i prepoznati kao vrijedne investicione prilike. Ovom prilikom zahvaljujem IBRD-u na povjerenju koje nam ukazuje već gotovo 2 decenije. Prvi kreditni aranžman realizovan je 2009. godine, a 2015. godine IBRD je postao i naš akcionar. To partnerstvo izašlo je na međusobnom poštovanju, profesionalizmu i uvjerenju da razvoj mora biti praćen odgovornošću, održivošću i jasnom vizijom. Gotovo 2 decenije zajedništva i ovog partnerstva učinili su da se danas osjećamo kao jedan tim. Na saradnju sa IBRD-em motivisao me je cilj da složene i zahtjevne evropske standarde poslovanja implementiramo u rad naše kompanije. Pokazalo se da je to bila ispravna odluka, posmatrano iz ugla izgradnje moderne i uspješne kompanije, koja je danas jedan od najvećih poslodavaca u Crnoj Gori. Prije 15 godina prva kreditna sredstva usmjerili smo na kapitalne investicije, odnosno širenje maloprodajne mreže. Paralelno smo intenzivno radili na unapređenju korporativnog upravljanja, izvještavanja, kao i na jasnom profilisanju sistema vođenja i kontrole poslovanja. Nakon nastavka saradnje kroz drugi kreditni aranžman, sredstva smo iskoristili za preuzimanje lanca Novito i značajno povećali tržišni udio. Već tada, još 2012. godine, osjetili smo konkretnu vrijednost ovog partnerstva kroz unapređenje procesa rada, mjerenje performansi i optimizaciju operativnih aktivnosti. U tome je ključnu ulogu imao naš bord sa predstavnicima IBRD-a, profesionalcima velikog znanja i iskustva, Miljanom Ždralom i Paul Follijem. Kruna dotadašnje saradnje bio je ulazak IBRD-a u vlasničku strukturu kompanije Voli. Kako smo jedina kompanija u Crnoj Gori koja je prošla put od prvih kreditnih aranžmana do dokapitalizacije i ulaska institucionalnog investitora u vlasničku strukturu, želim ovom prilikom da uputim jasnu preporuku svima koji žele da se biznisom bave na ozbiljan, transparentan i moderan način. Poruka mojim kolegama, crnogorskim privrednicima: uđite u proces saradnje sa IBRD-om, širom otvorite vrata svojih kompanija, usmjerite svoje timove da prihvataju standarde, rade na njihovoj implementaciji i kontinuiranoj edukaciji. Budite uporni i istrajni u tom procesu. Sa druge strane imate pouzdanog i respektabilnog partnera od kojeg možete učiti, koji vas može usmjeravati i otvarati nove mogućnosti i perspektive. Mi u kompaniji Voli ponosni smo na ovo partnerstvo, a ugovor koji danas potpisujemo to još jednom potvrđuje. Odobrena vlasnička investicija od 25 miliona eura omogućava nam realizaciju izuzetno važnog projekta, izgradnje 3. logističko-distributivnog centra u Podgorici. Ovo nije samo još jedan objekat u našem sistemu, već strateški iskorak koji će dodatno modernizovati lanac snabdijevanja, povećati efikasnost i omogućiti nam da kupcima pružamo još bolju, bržu i sigurniju uslugu. Ovaj projekat ima i širi društveno-ekonomski značaj. Crnogorska privreda mora da korača ka snažnijem
povezivanju sa evropskim tržištem i prilagođavanju poslovanja strogim standardima Evropske unije. To je proces koji zahtijeva disciplinu, strateško planiranje i spremnost na prihvatanje najviših kriterijuma. Uvjeren sam da je upravo to naša ključna razvojna šansa. U tom kontekstu posebno ističem segment saradnje koji se odnosi na digitalnu transformaciju. Uz stručnu tehničku podršku Evropske banke sprovešćemo detaljnu digitalnu analizu, definisati jasnu mapu puta i izvršiti sveobuhvatnu procjenu sajber bezbjednosti. To nije samo ulaganje u tehnologiju, to je ulaganje u dugoročnu stabilnost i konkurentnost Volije, ali i u modernizaciju poslovnih praksi u Crnoj Gori. Kao i do sada, ostajemo snažno posvećeni održivom razvoju. Novi distributivni centar koji će raspolagati sa 25.000 paletnih mjesta, od čega 10.000 u minusnom režimu od minus 22 stepena i niže, projektovan je tako da ispuni energetski razred EPC-B, nivo iznad nacionalnih zahtjeva. Time još jednom potvrđujemo da standardi Evropske unije za nas nisu prepreka, već jasan putokaz. Kroz ranije projekte, poput ugradnje solarnih panela i punionica za električna vozila, već smo pokazali da želimo biti predvodnici pozitivnih promjena. Voli ima važnu ulogu na crnogorskoj privrednoj sceni, a ovom institucijom nastavljamo da jačamo svoju konkurentnost i ovom investicijom doprinosimo stabilnosti tržišta i stvaramo nove vrijednosti za naše potrošače, zaposlene i društvo u cjelini. Partnerstvo Volija i BRD-a od danas ima još snažniji efekat na ukupno crnogorsko tržište i privredu, a uvjereni smo da će doprinijeti i našem evropskom putu do 2028. godine, koji svi sa nestrpljenjem očekujemo. Na kraju još jednom zahvaljujem timu i BRD-a. Posebne riječi zahvalnosti upućujem vama, gospodine Zaharija, kao i vašem timu na izuzetnoj saradnji, posvećenosti i profesionalnom pristupu. Također, u ime kompanije zahvaljujem Radu Raleviću na njegovom kontinuiranom posvećenom i profesionalnom angažmanu i sjajnoj saradnji. Hvala i našem Voli timu na čelu sa financijskim direktorom Brankom Brankovićem, šefom pravne službe i korporativnim sekretarom odbora direktora Milenom Knežević i financijskom saradniku Lejli Hadžikić na ogromnom doprinosu kako do sada, tako i na ovom projektu. Pred nama je ambiciozan put, ali sam uvjeren da ćemo i dalje dokazivati da domaća vizija u kombinaciji s evropskim standardima predstavlja najbolji recept za uspjeh. Hvala vam na povjerenju, podršci i zajedničkoj viziji. Idemo dalje. It's really a great honor for me personally. Veliko mi je zadovoljstvo i čast što sam danas ovdje sa vama. Danas otvaramo novo poglavlje u našem partnerstvu sa kompanijom Voli. IBRD s ponosom ulaže do 25 milijuna eura za podršku izgradnji modernog logističkog i distributivnog centra u Podgorici. Jer ovaj projekat je dokaz naše posvećenosti jačanju privatnog sektora Crne Gore i podršci vodećim lokalnim kompanijama poput kompanije Voli. Podržavajući ovaj najsavremeniji logistički centar, pomažemo kompaniji Voli da poveća svoju operativnu efikasnost, prihvati digitalnu transformaciju i postavi nove standarde za održivost u maloprodajnom sektoru Crne Gore. Centar će imati napredne mjere energetske efikasnosti koje u značajnoj mjeri prevazilaze ono što je postavljeno kao nacionalni standard. Investicija također uključuje i namjensku podršku digitalizaciji i sajber bezbjednosti, što će kompaniji Voli omogućiti da implementira moderne sisteme za upravljanje skladištima i dobavljačima, odnosno da pilotira napredne platforme za sajber otpornost. Također smo posebno ponosni na činjenicu što će ovaj projekat uključivati i ciljani program prakse, odnosno omogućavanje pripravničkog rada za žene, što će promovisati jednake mogućnosti. Unapređivanjem digitalnih i zelenih standarda i podržavanjem jednakih mogućnosti, ne samo da jačamo konkurentnost kompanije Voli, već i doprinosimo održivijoj i inkluzivnijoj budućnosti Crne Gore. Ću iskoristiti priliku da se zahvalim gospodinu Bokanu i njegovom sjajnom timu, jer imamo odličnu saradnju i partnerstvo evo već decenijama, tako da je veliko zadovoljstvo biti dio ovoga.
several decades together.